sve što podario rodu našem i blagodaću toga dara i časti počastvovao nas, sposobne, pobožne si postavio, sveštenstvo uredivši, a druge da služe kao niži služitelji tvojih tajni, ti sam odeni blagodaću brata našega sinđela, jeromonaha Iliju i čestitošću krasi ga, da stoji ispred prezvitera naroda tvoga i udostoji ga da bude dobar primer onima koji su sa njim i blagoizvoli da u pobožnosti i poštenju u starosti dobro život završi i sve nas kao blagi Bog ti pomiluj, jer si ti darovatelj mudrosti i tebe veliča sva tvorevina u vekove vekova. Amin. Blagosloven je Gospod, evo postade sluga Boži, sinđel jeromonah Ilija, protosinđelom najsvetije Božije crkve, svetu proroka Ilije, u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Axios. Axios.